Malogranični prelaz Rastina je drugi prelaz na teritoriji Sombora preko koga će se odvijati putnički saobraćaj ka Mađarskoj. Otvaranju graničnog prelaza prisustvovali su i Ištvan Pastor, predsjednik Skupštine AP Vojvodine i gradonačelnica Sombora Dušanka Golubović. Današnja manifestacija pokazuje viziju i odlučnost Srbije i Mađarske da udruženo deluju u interesu građana i duboko sam uveren da je ovim dat novi podsticaj daljem razvoju političkih, ekonomskih, kulturnih i svih ostalih, a u svakom slučaju prvenstveno prijateljskih veza između Republike Srbije i Mađarske. Dozvolite mi da istaknem da u vreme u kome živimo, a to je vreme velikih ekonomskih izazova, ovakav vid povezivanja posebno doprinosi približavanju naroda i privreda. U tom smislu sam uveren da će ovaj prelaz otvoriti nove mogućnosti za dalji razvoj saradnje na obostranu korist.